Jedan od srećnika iduće godine kao korisnik Emtela riješit će stambeno pitanje. Kompanija Emtel pružila je priliku svima koji sanjaju svoj krov nad glavom da bez dizanja kredita i mukotrpnog vraćanja rata dobiju ključ u ruke vrlo lako. Nagradna igra Friend Plan za novi stan trajeće sve do 28. februara naredne godine. Nagrada je, vjerovatno ste i upoznati, kuća na kraju ove nagradne igre koji će dobiti srećni dobitnik, i odnosno srećni korisnik pre svega, u opštini, odnosno u mestu u opštini u kojoj on i živi. Znači, potpuno je nebitno da li je iz Banja Luke, da li je iz Prijedora ili je iz nekog drugog dela Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Portparola Emtela Milica Stojaković objasnila je na koji način se može učestvovati u ovoj igri. Potrebno je da naši friend korisnici upravo aktiviraju jedan od friend tarifnih planova od danas, dakle do 28. februara 2017. godine, i tako automatski postaju učesnici naše velike nagradne igre. Kao što je gospodin Mišić naglasio, imat ćemo sedmične i mjesečne nagrade, naravno prije nego što dodijelimo stan. Bitno je napomenuti da svi oni koji aktiviraju friend tarifne planove više od jednog puta, dakle maksimalno 4, imaju veće šanse da osvoje glavnu nagradu, odnosno stan u mjestu ili opštini iz koje dolaze. Osim stana, kao glavne nagrade bit će dodijeljeno i 20 telefona srećnim korisnicima. Svake nedelje i svakog mjeseca će biti po jedna, pa da ne kažemo utešna nagrada, jedna lepa nagrada. Nedeljno će se izvlačiti po jedan dobitnik i nagrada je Huawei P9 Lite telefon, a na mesečnom nivou jedan srećni dobitnik će dobiti P9. Friend tarifni planovi su nova usluga, odnosno ponuda kompanije Emtel namijenjena prepaid korisnicima, zahvaljujući kojima korisnici mogu da isplaniraju svoju komunikaciju i ostvare veliku uštedu. Friend tarifni planovi sadrže miks bonusa razgovora, SMS-ova, besplatnog interneta, besplatan Viber ili Facebook u zavisnosti koji plan odaberu. Dobitnici nagradne igre će biti izučeni putem kompjuterske aplikacije metodom slučajnog odabira.